Prateći rad gradske skupštine i rasprave za govornicom, stiče se utisak da pozicione i opozicione partije ne vide istog oruđe probleme u gradu, ali ni način njihovog rešavanja. Često smo svjedoci prebacivanja loptice odgovornosti sa lokalne uprave na vladu i obratno, a u svemu tome ispaštaju građani koji trpe prašinu sa neasfaltiranih ulica, udišu neprijatne mirise sa gradske deponije i vraćaju kredite za koje ih niko nije pitao da li su potrebni. Što trenutno smatraju najvećim problemom u gradu, pitali smo predstavnike pozicije i opozicije i evo šta su nam rekli. Sa pozicije predsjednika skupštine, ono što je po meni bitno za i što je svakako gorući, jedan od gorućih problema je završetak kanalizacije u gradu. To je jedan od najvećih projekata koji radimo evo punih nekih 10 godina. Ova godina je krajnji rok za završetak i očekujemo u prvoj polovini 2019. godine da se završi taj projekat. Ukupna vrijednost tog projekta je negdje oko 80 miliona eura zajedno sa donacijama i mislim da je to jedan 100-godišnji projekat koji je jako potreban Bijeljini. Vidjeli ste prošle godine kada je bilo dosta uzurpirano u dijelovima pojedinim grada kad su u pitanju same ulice, znači taj projekat iziskuje puno istrpljenja građana, velika investicija, ali samim tim kada završimo ovo riješimo trajno problem kanalizacije u gradu Bijeljina i mislim da je to nešto što je goruće da se uradi u ovoj godini. Iz tog razloga smo i u 2019. godini se opredijelili da napravimo jedno novo kreditno zaduženje u iznosu od 7 miliona konvertibilnih maraka koje će ići isključivo u infrastrukturu. I od tih 7 miliona vidjeli ste da smo 5,5 miliona izdvojili za kanalizaciju, odnosno za projekat kanalizacije da ga završimo ove godine. Nekih 1,5 miliona će ići za završetak jednog dijela sanitarne ćelije na ekodeponi i naravno jedno malo kreditno zaduženje u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka za završetak reflektora na gradskom stadionu. Što se tiče stanovišta i FIFA i UEFA, gradski klub Radnik neće moći igrati više Premier Liga ako se ne završe reflektori. Mislim da bi bilo šteta da Bijeljina nakon ovako dobrih rezultata fudbalskog kluba Radnik, znači ne omogući infrastrukturu koja je potrebna našem klubu da igra Premier Ligu. Njevo ključni problem ovaj vezan za realizaciju kanalizacije. Kanalizacija sigurno jeste važan projekat, projekat koji rješava mnoga pitanja ovdje u Bijeljini. Sigurno da je na početku zamišljen zajedno sa Vladom Republike Srpske i gradom Bijeljina, odnosno tada opštinom Bijeljina, zamišljeno da Bijeljina kao drugi grad po veličini u Republici Srpskoj ima kanalizaciju, ali način kako se to odvija, troškovi i tromost i sporost u realizaciji tih projekata i svih onih poslova koji idu uz sami projekat kanalizacije, smatramo da se ne radi kako treba i da imamo određene predloge. Imali smo predloge i za gubitaša Banju Dvorovi, kako da nađemo rješenje, davali smo određene predloge i sugerisali vezano za gubitaša ekodeponiju. Evo sad je aktualan i vodovod i kanalizacija, problemi koji postoje tamo, uvijek imamo neki predlog nekog rješenja. Dakle, mnogo je gorućih pitanja, ne samo onih osnovnih, nego pomanjkanje razvojnih projekata, pomanjkanje svih onih projekata koji bi grad Bijeljina označili pravim gradom i problem oko realizacije pozorišta u gradu Bijeljina također jedan od projekata, a pomanjkanje razvojnih projekata je osnovni problem u gradu Bijeljina. Građani se o problemima u gradu najmanje pitaju. Iako imaju mogućnost preko odbornika da podnose inicijative, do njihove realizacije nekada protekne previše vremena ili jednostavno ostanu u ladici da čekaju neka bolja vremena. Problema ima puno, jako puno, a komunalnih isto ima također dosta. Treba da se riješi mnoge stvari. Ovaj kanal što se rješava, to je pozitivna stvar, mada je malo cjenovno predimenzionisano. Infrastruktura nije urađena kako treba, kanalizacija se radi već 15 godina, konstantno se kobajagi radi, a u stvari se i ne radi. Kad otvore neku ulicu, znači drže je po 8 mjeseci, znači nezavršenu, umjesto da se to riješi u nekom kratkom periodu, znači maltretiraju građane, a znači može da se riješi vrlo, vrlo brzo. Treba da postoji koordinacija između njih, znači između tih službi, elektro, vodovoda, da bi se to brže rješavalo. U gradu trenutno šta vam najviše smeta? Smrad, to je to. A proljeće je šareno i svakako filo izgleda. Lijepo kad se sunce pojavi. Ništa mi ne smeta. Sve je okej. Pošto sam u svijetu i tako da lijepo mi je. Iako je praksa u svijetu da se u naseljima provode referendumi čak i o izboru klupa na šetalištu, situacija kod nas je daleko drugačija. Ono što nam ponude od komunalnih do infrastrukturnih rješenja možemo da prihvatimo ili kritikujemo, ali to nikoga od nadležnih neće mnogo dotaći. Građani se pitaju samo pred izbore kome će dati glas i tu se svoje interesovanje za njihovo mišljenje završava.